Dragi Voždovčani, jedna od najznačajnijih investicija je svakako robna kuća IKEA. Infrastrukturna vrednost saobraćajnica koja se izgrađena prelazi 10 miliona evra, čime su se stekle dobre mogućnosti da i građani Zuca imaju dobar spoj sa autoputem. Asfaltiran je centar Zuca i krak koji spaja ulicu 6. Novu i 12. Novu. Kompletno su rekonstruisane ulice 1. Nova, 14. Nova u dužini od 2,5 km sa trotoarima sa obe strane. Rekonstruisan je i nastavak ulice 1. Nova sa trotoarima u dužini od 1 km kao i 13. Nova. Postavljeno je 9 autobuskih stajališta, od kojih je jedno pametno. Opština Voždovac pokrenula je inicijativu da se uz autoput Beograd-Niš i buduću obilaznicu oko Buben potoka formira velika poslovno-industrijska zona na 40 hektara. Time ćemo otvoriti proizvodne pogone, skladišta, kargo centre i stvoriti uslove za nova radna mesta.